prava ljudi imaju prioritet nad pravima gospodara ljudi. To je pravilo u šerijetu. Prava ljudi imaju prioritet nad pravima Allaha subhanahu wa ta'ala. Ako su na istom levelu. Na istom levelu. Primjer. Ti čovjek posudiš 10 maraka. I on tebi dužan da te vrati za godinu dana. I ti čekaš za godinu dana da on tebi vrati. U novembru je rok. Došao novembar. Ti čekaš da se vrate pare, čovjek otišao na hađ. Ti čuješ otišao na hađ čovjek, šalje slike sa hađa. Ali tvog cenera nema ni na vidiku. On otišao na hađ. Nije te pitao. Nije ti vratio dug. I sad ti čuješ to. Šta se događa kod tebe? Ljubav prema tom insanu. Mašala, otišao na hađ. Kako veličanstveno djelo. Allah mu kabulio. I ti dobiš protiv njega, ba, kao, vi zalima, mojim parama možeš onaći. E, vjera ti kaže, prava ljudi, pravo vraćanja duga je iznad obaveze hađa, koji je rukn islama. Zamisli, prava obaveze duga, čovjeka, roba, zašto? Zato što naša vjera želi da spriječi svaku moguću mogućnost sukoba među ljudima. Jer ona insan koji vidi tog insana na hađu, mada ga zamrzi odmah. Jer mu nije vratio ono što treba da vrati, otišao je na hađu. Ja u Kuvajtu bi jedne prilike putujem za Bosnu i dao jednom Kuvajčaninu svoj fotoaparat. Današnja slika. U mene avion u 2 na veći. Ja u 11 idem na aerodrom. On meni u 11 sati treba da donese taj aparat. I javlja mi u 11 da ne može da ga donese, da moram ja da dođem po njega. A on stane me 15 km. Jednom Bosanca bi rekao, idi brže, donesi tamo autom, pa se vrati, dođi na aerodrom, tako dalje. I mene profesor došao da me isprati. Kaže, mene profesor, pisat ću ti, kaže, dvije priče o dugovima i ljudima. Mene se žuri, ono, sada putuje, već sam se ja oznojio, ono, prije putovanja. Kaže meni, došao čovjek, čovjek koji traži dug, pa mu kaže, ovaj što ima pare, daću ti dug ako me poljubiš u ruku. Kaže, nemoj me ponižavati. Daj dug ili nemoj davati, ali to ljubljenje u ruku, to... Kaj, vjeruj mi, ja ću tebe ljubiti u nogu, ti nećeš vratiti. Pa ti mene barem poljubi u ruku. To je, hoće da te opiše stanje ljudi danas. Druga stvar, kad došao čovjek kod čovjeka, kada traži ljestve. Kaže, daj mi ljestve, kaže gazda, vlasnik ljestava. Ne mogu ja tebi odnijeti. Pa ja ću odnijeti. Ma znam, ali ne mogu ja donijeti. Jer ti nećeš vratiti. I danas je došlo tako vrijeme da je emanet kod ljudi nestao subhanallah. Danas kad ti neko vrati dug, to je jedan veliki kvalitet insana koji ti posudio pare i vratio ti. A to je neki od znakova evlije danas kod nas. Vraća dug. Kad umre, na kavu napišeš bio od onih koji su vraćali dug u zemenu u kojoj se nije vraćao dug. Danas tako. Nestane čovjek, promijeni je broj, nestane, ne može ga naći. Dužan. Neki dan jedan čovjek, onaj, pričam sa njim, uspješan biznismen, kaže meni onaj, jedan čovjek, da znaš koliko je meni dužan, koliko pred njega dovim, kad ne bi nikad rekao da je uspješan biznismen. Uzmu pare, uzmu robu od ljudi i živi normalno, nije vratio ljudima njihove hakove. A poslanik nam kaže, kada bi čovjek preselio na Allahovom putu, pa oživio, pa preselio opet na Allahovom putu, ne bi mu bio oprošten dug. Dug ne može oprošten. U drugom hadisu stoji da je poslanik alejhiselam došao da klanja dženazu insanu i pita prisutne ashabe ima li on kakvog duga. Kažu Allah poslije 2 zlatnika, 2 dinara dužan. Kaže klanjajte svom prijatelju, ja ne klanjam onima koji su dužni. Jedan od sahaba tu bi prisutno Ebu Katade. Kaže, Allah poslaniče, klanjaj čovjeku, ja ću vrati 2 dinara. Nemoj da fadile ti vrijednost toga da mu ti klanjaš ženazu, ode zbog 2 dinara, ja ću vrati. I poslanika je sam klanja ovom čovjeku ženazu. I vidi sutra Ebu Katadu i kaže mu, šta je bilo sam na 2 dinara? Kaže, Allah poslaniče, umro jučer. Umro jučer. Nije
prošlo puno vremena. Sutradan, kaže Bukatad, odem jako poslanika i sedam, kaže, Allah poslom se vratio sam na 2 dinara. Kaže, sad mu se, kaže, koža ohladila, tako što je hadisu, u kabor. 2 dinara, 2 zlata. Sad čovjek umre, 100.000 ostane dužan, ono, kod ništa, ono, ono. Hoda do njaku, spava rahat. A prava ljudi kod njega, i vidiš ga u nafilama, Allah zikri uči, čita. Sve je to, brate, hajra, ali ako se nekog zakinuo na nekom mjestu, hak ljudi je ogromna stvar.